Alfonso Lopar, idemo Baltin i Svetanovića i taj kur kuću koji će dajeta. Osovog para, kaže Enis, Balti, Mirna Stalevića i Tajkun, Kučuković i Dajeta. I, i, vlade se. Asko, asko. Nisi bujo kad mu ga ne priježa. A što kaže Očo? Ide, ide, i Očo sutra ide u Bištvene u Kakanj. Idemo u Olovo, je li tako Očo? Kode Habiba Bjelića. Pa nastavljamo dalje. I onda Koraska Šljivara. Očo, ja i ti svaka subota i nedelja zajedno. Ako Bog da. Kaže Ređo i Kike, ajmo momci, ajmo malo lagano uze bikove, evo odmah borbe, evo sudara, evo i udara, i njima odgovara Izeda Galama, pa možemo li nagraditi jednim aplauzom publiku, kako niša nijema, ne da se cija. Dobro radi levi vragom, dobro odluča cija. Evo vidimo u kome će biti treća sreća! U kako! Kako ovi Rosi češaju! Pa može napust publiku za ovu borbu! Ovo je ono! Rogu, rogu, čao, čao! Nema šta! Opa, dobra! I Javor i Cijan! To bi rekao, pokojni Vlada Danić, ovo moguće jasne! Jeli dole! Eka budu pripremni, jel tako, Enise? Leviće i Kučukoviće sa svojim bikovima. Thank you.
putre vode ka Grmeću, Podravska šljivara, 21. maja, idemo ka Enis, to jeste Hike Smajić, Topuzova polje, tako stadion, 28. Balkanac, Edina Pačali će brani titulu, napadajmo! Dok sudija ne kaže kraj. I... Robo Mika, nije greška preko Tone Teška. Jamal Nusreta Šine. Pobjedio je bolji bilu. Razbio ga. Treći i šesti, Žepa Meho Kračević, a onda deseti, tri mitra, Mitar Mirić, Ivo i Stipo Mitar Posuši, a 11. Korida, deseti i šesti najveći, koncert Mitra Mirića, tako Kike, deveti i sedmi Rođenko, Podmila i Brane Viško, deveti i sedmi Vlašić,